Nova putna komunikacija povezat će Lauš i Paprikovac. Kapitalni je to projekat. On će otvoriti ovu mjesnu zajednicu, rekoše nam mještani. Direktno i indirektno utiče ne samo na građane Lauša 2, već i Lauš 1 i svih naseljenih mjesnih zajednica, pa i Paprikovca, pa i Pavlovca, Saračice i svih iznad sjeverozapadnog područja seoskog dijela kojima će daleko rasteretiti saobraćaj kroz Karađorđevo kroz koju su do sad išli. Dakle, do centra grada, do grada apsolutno će moći doći jednom novom saobraćajnicom mimo Karađorđeve i dijela gore Majevičke kojom su do sad prolazili. Dakle, imat ćemo i ovu saobraćajnicu koja je jedan, kažem opet, pored svih projekata koji su otvorili na teritoriji Lauša, pored ovih i dječjih igrališta i kružnog toka i objekta mjesne zajednice i za prostorije Ministarstva unutrašnjih poslova, vjerujem, jedan od najkapitalnijih projekata u zadnjih decenija. Lauš već dugi niz godina kuburi sa saobraćajem jer se praktično sav slijeva u Karađorđevu ulicu. A dodatni problem predstavlja usmjeravanje saobraćaja prema Paprikovcu zbog potreba kliničkog centra. Stoga se realizacija ovog projekta nameće kao imperativ. Naša je namjera, urađene sve potrebne radnje, znači riješeni imovinski odnosi, obezbijeđena sredstva sa vladom Republike Srpske, završeno projektovanje, još radimo reviziju, otvaranje jedne poprečne saobraćajnice koja veže Lauš Karađorđevu sa Paprikovcem preko voćnjaka, najlakše rečeno, ili preko ekonomije, kako to neki kažu, jer tuda je i projektovana još ranije da ide, međutim sad sa svim ovim o čemu pričamo dobija daleko veći značaj. Međutim, ne radi se samo o tome da je to obična saobraćajnica i da olakšava saobraćaj. Radi se o tome da se praktično otvara jedna nova dimenzija Lauša. Jer je na prostoru voćnjaka ili ekonomije sada otvaranje gradnje čitavog novog kvarta. Ne bih rekao ni naselja, već novog kvarta, i Lauš 2 može da bude sa jednom pažljivom gradnjom neko banjalučko dedinje. Regulacioni plan koji postoji za to područje je veoma dobar i on podrazumijeva i zelene zone i rekreativne zone, nepretrpanu gradnju, što je najčešće primjedba, a dodatno za one ljudi koji se nalaze sada oko prostora starog voćnjaka, koji su uvijek imali pitanje i oko smeća i oko kanalizacije, ulazi se u raščišćavanje još nekih od tih komunalnih problema. Gradske vlasti su uspjele sklopiti financijsku konstrukciju za realizaciju ovog projekta. Pomoći će vlada Republike Srpske. Mi smo izmolili od vlade sredstva, plaćanje neće ići kroz naš budžet, tako da ona neće biti vidljiva u budžetu grada, već kao kod rekonstrukcije Banskog dvora. Ići ćemo prema putevima Republike Srpske sa fakturama i situacijama kako bude napredovalo radovima. Sve ovo prezentovano je mještanima ovog banjalučkog naselja na zboru građana, pa su se i sami mogli uvjeriti kako će i kada ovaj veoma važan infrastrukturni projekat za gotovo cijeli zapadni dio banjalučke gradske teritorije biti realizovan.